Sve češće pojave lažnih stranica o nagradnim igrama na društvenim mrežama dovelo je i do učestalih prijava građana policije Brčko distrikta. Tim povodom i policija je uputila saopštenje građanima. Ono što mogu reći da je to već jedna pojava koju je policija Brčko distrikta uočila, da je u posljednje vrijeme sa lažnih profila na putem Facebooka građani budu obaviješteni da se provodi određena nagradna igra gdje se nude veliki iznosi i određene nagrade za građane, a za uzvrat isti moraju dostaviti svoje podatke, dakle fotografije, ličnih karata i sl. S obzirom da je to policija Brčko distrikta uočila da je povećan broj takvih prijava, mi smo već uputili saopštenje za javnost građanima kako bi isti bili zaštićeni u određenom dijelu i kako ne bi dostavljali svoje podatke, pogotovo kada se radi o ličnim podacima naših građana. Ono što mogu reći da smo mi u posljednjih 10 dana zaprimili 5 prijava koje se odnose na navedeno, imajući u vidu da građani mogu biti prevareni u ovoj oblasti, dakle da mogu dostaviti svoje podatke, neki su već to i uradili, mi upozoravamo građane da ne učestvuju u takvim nagradnim igrama i ukoliko određene firme, određena pravna lica i organizuju takve igre, da građani posjete njihove stranice, zvanične stranice i da to provjeri. Česte su nam prijave dakle, koje se odnose na to da se organizuju određene nagradne igre i da se traži kopija ili fotografija lične karte, određeni lični podaci, kao i adresa i mjesto stanovanja i slično. Dakle, ovom prilikom mi sugerišemo svim našim građanima da ne učestvuju u takvim lažnim igrama, s obzirom da isti mogu biti prevareni, odnosno da isti mogu biti predmet krivičnog djela. Kada su nagradne igre u pitanju, treba prepoznati ko su pravi organizatori, a ko prevaranti, upozoravaju stručnjaci. Te nagradne igre izgledaju onako baš providno. Rijetko koja velika firma da će tražiti, ne dostavite vi svoje podatke lične vezano za te nagradne igre, kao što su lične karte, ime, prezime, datum rođenja, matični broj. Tako bilo koja kompanija na Facebooku ili fan stranica, pošto dosta postoji lažnih fan stranica koje traže od vas te podatke da ostavite, znači ni slučajno u komentar ili u inbox još gore da šaljete te podatke tim kompanijama ili fan stranicama. Znači obavezno se treba informisati na zvaničnim stranicama tih firmi ili kompanija. Recimo novi brend se pojavi i sad želi da se promoviše na Facebooku, dosta im je jeftinije da naprave nagradnu igru gdje dijele neke svoje usluge ili proizvode nego da rade recimo page likes kampanja koje su svake godine skuplje Facebooku, pa onda naprave te nagradne igre i privuku veliki broj ljudi jer naši ljudi generalno voli te nagradne igre. Postoje i zloupotrebe iz razloga zato što ljudi bave se raznim prevarama. Neki od najčešćih su krađa podataka za neke malverzacije, a drugi vid prevara je zato što oni skupljaju veliki broj lajkova na tim stranicama i kasnije stranice prodaju. Da zaključimo, najjednostavniji način je sve informacije vezane za nagradne igre dobro provjeriti na zvaničnim stranicama organizatora ili jednostavnije, ukoliko dobijete bilo kakvu sumnjivu poruku da ste dobitnik nagrade, obavestite policiju. Obe opcije su svakako bolje od nasedanja da ste baš vi izvučeni iz nekog bubnja i da ste baš vi dobitnik nagradne igre. Realno, možda i jesmo narod koji prati sreća, ali baš tolika sreća ne dolazi na takav način.